u nastavku govoriti o Nacionalnom trening centru za zaštitu i spašavanje koji je otvoren. Nina, dobro jutro. Dobro jutro, Majda, svim našim gledalcima. Dobro jutro vama u studiju. Tako je, nalazimo se u prvom Nacionalnom trening centru za zaštitu i spašavanje. Kome je sve namijenjen, šta će se sve ovdje organizovati? Mi u nastavku pitamo VD generalnog direktora za zaštitu i spašavanje MUP-a, Miodraga Pešovića. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, nalazimo se u jednoj od soba ovog Nacionalnog trening centra koji je nedavno otvoren. Čemu je, kome je zapravo sve namijenjen i šta će sve biti ovdje organizovano? Pa prije svega da kažem da je projekat izrada ovog Nacionalnog trening centra sprovedena u zajedničkom projektu Save Together pod pokroviteljstvom Europske unije, u kojem su učestvovali i Republika Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Tako da smo mi nekim zajedničkim snagama ušli u taj projekat i ostvarili realizaciju određenih vježbi i obuka, a samim tim i otvaranje ovog trening centra koji ima veoma veliki značaj za čitav sistem zaštite i spašavanja u Crnoj Gori. Mogu da kažem da je ovo jedan prostor od 1500 metara kvadratnih koji smo mi najsavremenije opremili. Imamo 8 spavaona, evo, kao što vidite, sa 4 ležaja. Imamo 8 kancelarije, 3 učionice, imamo trpezariju i sve ono što je potrebno za boravak polaznicima koji će završavati određene obuke u ovom centru. Pa eto, ko će sve ovdje prolaziti obuke, naravno sada ćemo prošetati i do učionice, popričat ćemo i o tim obukama, ali kome je sve namijenjen? Da napomenemo da se ovaj Nacionalni trening centar nalazi u blizini vatrogasne službe. Jeste, službenici lokalnih službi, dobrovoljnih vatrogasnih društava, preduzetnih službi, jedinica civilne zaštite, građana, učenika i svih onih koji mogu biti u sistemu zaštite i spašavanja. Kao što znamo, zakon predviđa da su svi građani u sistemu zaštite i spašavanja. Tako da ćemo mi u ovim učionicama i ovim kapacitetima obučavati sve one koji su zainteresovani i koji imaju zakonsku obavezu da prođu neki vid obuke i da budu obučeni u smislu pružanja nekih pomoći, traganja, spašavanja, gašenja požara i sve ono što podrazumijeva zakon o zaštiti i spašavanju. Kada govorimo o trenutnim kapacitetima, koliko je naš kadar obučen i spreman da reaguje upravo u takvim vanrednim situacijama? A znate kako, mi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, to je direktoratu zaštite i spašavanje, svake godine u planu imamo određeni dio obuka. Također koristimo i veoma velike mogućnosti koje im se pružaju kroz projekte kao što je bio ovaj, da organizujemo vježbe i obuke za sve činioce zaštite i spašavanja. Tako da smo evo, prije nekoliko mjeseci organizovali u reonu Boke Kotorske veliku vježbu međunarodnu u kojoj je bilo učesnika iz 11 država i oko 500 učesnika je bilo uključeno u toj vježbi, tako da su to neke stvari koje mi u kontinuitetu radimo. Kada kažemo da se može neko obučiti za nešto, uvijek se dodatno mora uvježbavati, a i samim tim uvijek se napreduju i sami načini vježbi, obuka, tehnološke promjene, napredovanje u tim tehnološkom smislu, u tom tehnološkom smislu, tako da konstantno, to je jedan kontinuitet. Mi ovo što raspolaže Crna Gora za sad smo dosta dobro obučeni u Direktoratu zaštite i spašavanja i mi imamo licencirane instruktore po raznim oblastima, da li je to u pitanju pretrage i spašavanja, da li je spašavanje na mirnim vodama, brzim vodama, da li je to u slučaju gašenja požara. Tako da imamo naše instruktore koji su licencirani i koji mogu da prenose svoje znanje na druge činioce sistema zaštite i spašavanja. I za kraj kažete nam još kakav je plan. Kad kreću obuke i budući da je ovo regionalni projekat, hoće li biti saradnje sa zemljama regiona?
Naravno, tu će se održavati i regionalna saradnja. Mi ćemo imati tu i naše štabne vježbe i međunarodne vježbe. Što se tiče same obuke, naši planovi su trenutno u Ministarstvu prosvjete i čekamo samo da ih oni verifikuju kako bismo počeli sa obukama. Već krajem ovog mjeseca imamo početak već i neke prve obuke, ali nadam se uz neke zakonske izmjene koje smo već najavili, moći ćemo još više ljudi da uključimo koji će biti obavezni da prođu ovaj jedan veći nivo obuka i dobijanje nekih licenci za rad u sistemu zaštite i spašavanja. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme i što ste bili naš sagovornik. Hvala i vam. Pratit ćemo naravno i dalje rad. Dakle, eto, dragi gledaoci, otvoren je prvi nacionalni trening centar za zaštitu i spašavanje. Vidjeli ste jedan dio, dakle, sastoji se i od učionica, tu su i spavaonice i planirano je da već prve obuke krenu krajem mjeseca. Toliko za ovo prvo javljanje, Majd. Hvala ti, Nina. Mi se jutro sa vama družimo na društvenim mrežama. Boje jutro TV vijesti, naša stranica na Instagram.